Pokretni RTG aparat veoma je značajan za kliničko-bolnički centar Priština sa sedištem u Gračanici. Ovaj aparat će pomoći u radu ne samo sa COVID, već i ostalim pacijentima. Imaće značaja i u našem standardnom radu, jer mi pored COVID pacijenata ovdje lečimo i pacijente koji nisu oboleli od COVID-a, nego od drugih bolesti. Naročito će nam biti koristan i bit će upotrebljavan u operacionoj sali vezano za različite intraoperativne rengenološke dijagnostičke procedure koje su takođe veoma važne i aktuelne. Time ovaj aparat ima još veći značaj nego samo za upotrebu u COVID epidemiji. Donacija kliničko-bolničkom centru Priština je, kako kaže pomoćnica direktora za Kosovo i Metohiju Svetlana Miladinov, još jedan dokaz da Vlada Republike Srbije vodi računa o zdravstvenom sistemu na Kosovu i Metohiji. Ova donacija Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje je pre svega jedan vid pažnje i jedan vid zahvalnosti da u ovim teškim trenucima Republički fond brine o našim građanima na Kosovu i Metohiji i da ima obzira prema tome da kliničko-bolnički centar Priština sa sedištem u Gračanici ima najbolje uslove i najbolju opremu za rad i hvala im na tome. Epidemiološka situacija na centralnom Kosovu je prema rečima direktora KBC-a veoma nepovoljna. Hospitalizovano je 48 pacijenata i on poziva stanovništvo na odgovornost u cilju suzbijanja pandemije.